الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دراغا براتشي تسيني سيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prije svega da se izvinim zbog kašnjenja. Da ne bude kod mene kao kod jednog našeg starog, što bi rekli, bilvaktile brici, koji je bio šaljivđija, pa kaže, pođe čovjek kada brije, kaže, sačka je malo i onda izađe. I nema, čeka, ovi čekaju, čekaju, čekaju. Kad se vrati, kaže, ja dobro, kaže, Teferića u žepću. A ja naletio na Teferić nekakav tamo u živinci i tako da je bio neki zastoj, sudar i svašta nešto, onaj pa sam malo, eto, i zakasnio. Inače, to jest odlika dunjaluka, da čovjek na ovom dunjalku mnogo što šta ne može da izvede onako kao što je planirao, onako kako bi on želio, nego kao što kaže jedan stih kod Arapa, teži rijah bimale tešte i sifunu, a vjetrovi pušu kako brodovima ne godi. Nekada godi, nekada ne godi, pa čovjek treba da preduhitri neke stvari svojim planiranjem i da se uvijek oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala i da dovi da ga Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od dunjaluka i iskušenja koje ima na njemu. Mi ćemo večeras, ako Bog, da upravo govoriti o ovom dunjalku koji mnoge, odnosno možda većinu ljudi, vara i obmani, koji je za mnoge, iako izgleda kao naslada, patnja i koji prouzrokuje mnogima patnju na sudnjemu dana. Kada bi onako ukratko riječima nekakvog pronicljivog, bogobojaznog čovjeka htjeli da govorimo o dunjaluku, da kažemo nešto o dunjaluku, da ga sažmemo u jednu ili dvije rečenice, kazali bi da je dunjaluk kuća za onog koji nema kuće. Dunjaluk je kuća za onog koji nema kuće i imetak ono za onog koji nema drugog imetka. I na njemu se nadmeće i za njim se utrkuje onaj koji nema razuma. Dakle, dunjaluk za jednog vjernika, za čovjeka muslimana, ništa od ovog ne bi trebao da predstavlja. Niti njegovu kuću, niti njegov imetak s kojim trguje i s kojim se zanima, niti nešto čemu bi poklanjao preveliku pažnju i čime bi se zanosio i opterećavao. Zato što to rade ljudi koji nemaju razuma, ljudi koji nemaju u sebi dovoljno vjere, koji nemaju pouzdanja u riječi uzvišenog subhanahu wa ta'ala, kada dunjaluk opisuje bezvrijedni, kada ga opisuje na razne načine. I čovjek vrlo često, i onaj koji ima razuma, zna da Allah subhanahu wa ta'ala govori istinu, da je to tako, kao što je rekao poslanik, kao što je rekao Allah, ali ga dunjaluk pokatkad zavere, zavede, zavara ga, zato što je on varljiv, zato što je prevrtljiv, zato što je dunjaluk prekriven raznim slastima, nasladama, užicima i porivima koji čovjeku i njegovoj duši izgledaju vrlo često slatki i zanimljivi. Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o dunjaluku, obraća se vjernicima i govori, nemojte da vas vaši imeci i vaša djeca
zavedu ili odvrati od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, ono s čime je čovjek najviše vezan od ovoga svijeta, od imetka, od porodice, od djece, to se vrlo lahko može preobraziti u iskušenje i nešto što će čovjeka odvesti od razmišljanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, od rađenja i postupanja po onom što Allah subhanahu wa ta'ala želi od nas. Allah više puta govori da nas ne zavara, da nas ne zavede dunjaluk. I u vjeri na ovom životu najbolje što čovjek može da uradi jeste da se potpuno preda Allahu subhanahu wa ta'ala i da vjeruje svaku njegovu riječ i da postupa onako kako Allah subhanahu wa ta'ala od njega hoće i želi. Zato što Allah koji ga je stvorio, kada ga poredi ili kada govori i upoređuje njegovu pravu vrijednost, poredi ga sa krilcem mušice, sa nečim kao čovjek kada bi umočio svoj prst u ogromno more i pogledao šta je dobio od naslada, od užitaka, to bi bilo samo vlažnost na njegovom prstu. Ne bi, znači, dokučio srž, ne bi imao neko pravo uživanje. Pa čovjek treba dobro da zastane kada ima dunjalog prsabom, kada treba nešto da uradi, neka se uvijek vrati na ono što mu poručuje Allah subhanahu wa ta'ala. Da je dunjalog idealan osim jedne stvari na njemu, koja je istina i oko koje se svi slažu, i oni koji vjeruju u njega, i oni koji ne vjeruju, i oni koji ga imaju, i oni koji ga nemaju, a to je da čovjek mora na njemu umrijeti. Bilo bi dovoljna mahana za dunjalog da čovjeku omrzne, da se od njega okreni i da ide ka onome što je vječno i što neće prestati. Bilo bi dovoljno to što znamo i što smo sigurno ubijeđeni da će doći dan kada ćemo umrijeti, kada ćemo otići s ovoga dunjalka i da smo svjesni samo te činjenice, ne bi se ovoliko vezali za ovaj dunjalog. Neki od dobrih selefa, ljudi koji su bili prije nas u generacijama, prvim među odabranim ljudima, zaplakao je na svojoj samrti. Pa su ga upitali zašto plačeš. Kaže, plačem zbog toga što će postači na dunjaluku postiti, a mene neće biti među njima. Plačem zato što će ljudi postiti, a ja neću biti među tim postačima. I ljudi će spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala, a ja neću moći da spominjem s njima Allaha. I klanjaći, a ja neću biti među njima. Pa je to bila najveća briga tih dobrih ljudi i ono što su željeli od dunjaluka jeste upravo taj ibadet koji je vrlo često bio popraćen sa poteškoćama, poput ljetnih, dugih, toplih, vrelih dana, kada su volili da poste u tim danima, nadajući da će im to biti ako bude opskrba za sudnji dan, i kada su noći odvajali se od tople postelje da bi se Allahu subhanahu wa ta'ala obraćali, njemu se molili, to su bili užici oni koji su znali šta je dunjaluk i oni koji su težili ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Lukman je savjetovao svoga sina, pa je govorio, kaže, ono što ne znaš kada će ti doći, pripremi se za njega. Mi kada iščekujemo nešto, ne znamo kada će se desiti, pripremimo se prije toga. Kad imamo nekakav ispit, a želimo da prođemo, da dobre rezultate dobijemo, mi ćemo se na vrijeme pripremati, zato što te može prozvati danas ili sutra. Ne znaš kada će to biti. Isto tako je i smrt, koja čovjeku dolazi kao ona činjenica koju smo spominjali, koja je ravna, jednaka i pravedna za sve ljude na dunjaluku. Čovjek ne zna kada će mu doći smrtni čas i u kakvom će ga stanju zadesiti, zato treba na vrijeme da se priprema.
jer da je moglo nekog da zaobiđe, zaobišlo bi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio najdraži Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali nije, nego i on otišao sa ovoga svijeta. Davud alejhi selam spominje se da je vidio, zatekao nekakvog čovjeka, jel, u svojoj kući, pa ga upitao, ko si ti? Kaže, ja sam onaj koji se ne boji vladara i onaj koga vratari ne mogu vratiti kada naiđe. Pa je shvatio da je to melekul maut, da je to melek koji je bio zadužen, jel, za uzimanje duši. Ono što čovjek isto tako treba znati na dunjalku, od razumijevanja dunjalka, jeste da kada dođe čovjek u taj smrtni čas, da ne može kazati, samo da mi je još dan, dva, da ja sredim neke stvari, trebam posložiti neke papire, nešto što sam radio, nisu svedeni računi, nije, radit ću dobro djelo, pokajat ću se Allahu subhanahu wa ta'ala, trebam još samo malo, nećemo moći da dobijemo ni jednu trunku, nikoliko malo vremena, zato što je to odlika, odnosno odredba Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. Kada se govori o dunjaluku i okretanju dunjaluka i da čovjek bude obazriv prema njemu, ne misli se na totalno ili potpuno okretanje od njega, da čovjek ne želi nikakvu vezu s njim, nego treba dunjaluk tražiti na normalan, šerijatski i dozvoljeni način. Da čovjek priđe dunjaluku onako kako mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i da mu to što radi od dunjaluka isto tako se pretvori u dobra djela. Čovjek neće kazati sjedeći u svojoj kući ne želeći dunjaluk, nego će otići raditi, ali imati nijet da sa tim poslom zarađuje dobra djela i da sebe i svoju porodicu čuva od poniženja, da im on mogući normalan život i tako dalje, a dobit će od dunjaluka samo onoliko koliko mu je Allah odredio. Ali je bitno da to bude na halal, ispravan način. Dakle, na dunjaluku ima dobrih, lijepih, hajirli stvari koje čovjek ne treba izbjegavati, kojima čovjek treba težiti, koje trebaju biti njegovi prioriteti, a najbolji meta'a ili užitak ili dobro dunjalka, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste hajirli žena, pa kaže dunja kulluha meta'a wa khairu meta'i dunja al mar'atu saliha. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dunjaluk je sav uživanje ili provodi tako dalje, a najbolje to uživanje ili najbolja valuta ili nešto što čovjek može uzeti od dunjaluka jeste hajirli žena, a isto tako za ženu je hajirli muž. Posebno ovo govorim zato što ovih dana sam ovako bio malo dirnut nekakvim informacijama, vijestima, upravo na ovu temu. Kada čovjek uđe u dunjaluk i vidi njegovo šarenilo, njegove izazove, i onda misli da ono što imaju drugi i što je tamo negdje na drugoj strani, da je bolje od onoga što ima on sam. Pa mnogi sebi proizvedu probleme, naprave problem za sebe i svoju porodicu, zato što na dunjaluk gledaju na ovakav način. Nije zadovoljan s onim što mu je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, nego traži poviš toga nešto na vrlo često nedozvoljene, nešarijaske načine. Pa izazove veliku pometnju svome braku, velike probleme se stvore u tom okruženju i da Allah subhanahu wa ta'ala samo od toga sačuva. Kada već govorimo o ovom dunjaluku
i ono možda najbolnijem trenutku za čovjeka o kojem smo malo čas govorili, a to je odlazak sa ovog svijeta, da spomenemo isto tako jednu izreku Malika ibn Dinara koji je govorio: tako mi Allaha, kada bi mogao, ne bi nikada spavao. Kada bi mogao, nikada ne bi spavao. Kaže, zašto, upitaše ga, kaže, zato što se bojim da mi dođe melek, melt, ili da mi dođe melek da uzme duša, ja spavam, a nisam na nekom dobrom djelu, jer želim da mi Allah uzme dušu, a ja činim neki vid ibadeta. Dakle, ovo je bilo razmišljanje i samo čovjek, ako bude išao ovim stazama i primjenjivao njihove recepte i živio na način kako su oni živjeli, za takvog dunjaluk neće biti iskušenje, nego će biti ono što jeste jedna prava njiva, jedan pravi most koji će ga dovesti do Allaha subhanahu wa ta'ala i dovest će ga do sudnjega dana. Jer kako bi čovjek stekao velike deređe i velike stepene u džennetu ako ne bi bio na dunjaluku, ako ne bi se susretao s njegovim iskušenjima, sa nedaćama koje su na njemu, ne bi mogao ta dobra djela ni da zaradi. Dakle, kada je u pitanju sticanje dunjaluka u ovom materijalnom smislu, to nikako čovjeka ne treba zavoditi, previše opterećavati, da mu bude prepreka u normalnom vjerskom životu, zato što dunjaluk ne zaslužuje od nas, od vjernika, ni jedne kapljice znoja. Da čovjek se napati, da se radi čisto dunjaluka oznoji, to ne zaslužuje. Isto tako ne zaslužuje ni jedne vjerničke suze da pati za njim zbog nečeg što se desilo bolno ili nešto što mu je izmaklo i tako dalje. Jedino što čovjek, čemu treba težiti, čemu, kako se kaže, može zavidjeti u onom pozitivnom smislu, jeste da zavidi ili da bude da želi i sebi taj hajr, kao što čovjek kojim je dat imetak udjeljuje od tog imetka, ili onaj kojim je dat Kur'an pa on uči i danju i noću druge ljude tome podučava. To su dvije stvari, znači korisno znanje i hajrli, dobar, pošteno zarađen imetak koji čovjek udjeljuje na Allahovom subhanahu wa ta'ala ovaj put. Razumijevanje dunjaluka i razumijevanje suštine dunjaluka je nešto, kada bi čovjek završio, vjerovatno bi bio spašen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali mi pravimo jednu veliku grešku u svome odgoju, a i odgoju naše porodice i naše djece. I jedna od najvećih laži u koju ljudi povjeruju, koji smo povjerovali, jeste da čovjek može na dunjaluku sebi graditi budućnost i da misli da je budućnost ono što se, zašto se čovjek priprema, jel, iznad zemlje. Da misli na ovom dunjaluku da može osigurati sebi i svoju porodicu nekakvu budućnost, nekakav lagodan, lijep život. To je nešto što se čovjek zavarava. I ako mi budemo sebe i svoju porodicu učili da onaj koji ima imetak da je uspio, da onaj koji ima školu da je uspio, da onaj koji ima ugled da je uspio i tako dalje, mi smo veliku nepravdu sebi i svojoj porodici, svoje djeci učinili. Zašto? Zato što je uspjeh, zato što je budućnost tamo na budućem svijetu. I uvijek moramo sebe i svoju porodicu vezivati za taj faktor, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fariqun fil dženneti, fariqun fis sa'ir", da tu sebi činjenicu, da tu sebi istinu imamo pred očima, da će jedna skupina ići u džennet, a jedna skupina u vatru. Pa tu, kada budemo uspjeli, kada budemo od onih koji su ušli, kao što su pitali učenjake, ili pitao je recimo sin Ahmed ibn Hanbala, Abdullah, kaže: o oče, kad ćeš se odmoriti? Neprestano ga vidio u naporu, u trudu i tako dalje. Kaže, kada ćeš se odmoriti?
kaže tada nakon što vidim džehennem iza svojih leđa i nakon što stavim prvi korak napravim u džennet. Tad će se odmoriti. Do tada nema odmora. I ono što trebamo, jel, da znamo, da s druge podučavamo tome, da podučavamo svoju djecu, da ih u svim stvarima vežemo za ahiret, da ih vežemo za Allaha, da ih ne vežemo za ovo što će proći i što čovjeku može biti, jel, pravrtljivo, varljivo, ne zna šta se ovaj dešava, da li je to što mu je prišlo i što ima i što uživa, da li je to dobro za njega ili nije, da li je ono što je izgubio dobro za njega ili nije. Dakle, čovjek ne može neke stvari da shvati ovaj, onako svojim razumom. I kroz ovaj dunjaluk, ako hoće čovjek da ga razumije, ne smije da razumijeva taj dunjaluk onako kao što ga on vidi, onako kako se njemu predstavi, onako kako ga on doživljava ili neko sličan njemu, nego se treba uvijek vratiti na Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu, da vidimo šta Allah govori o tome, šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na čemu su bili oni koji su podučavani u toj školi, te prve generacije, kako se obhodile prema dunjaluku i šta je on za njih predstavljao, i to znanje, to onaj trebamo da prenesemo u svoju praksu. Spomenut ćemo još par stvari koje će nam pomoći da razumijemo ispravno dunjaluk i stvari koje se odvijaju na njima. Jedna od tih stvari koje uvijek trebamo imati na umu jeste da je dunjaluk i sve što je na njemu Allahovo subhanahu wa ta'ala vlasništvo. Sve što ima na ovom dunjaluku od materijalnih stvari, od nas sami, našeg zdravlja, naše porodice, naše djece, da sve to pripada da je vlasništvo Allaha subhanahu wa ta'ala i da Allah time apsolutno upravlja kako On želi. Ne kako mi htjeli, nego kako Allah želi. I On zna šta je mudrost u svemu tome. Pa smo mi sa svojim životima vlasništvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Naši imeci, naša porodica, sve što se dešava je Allahovo. I mi smo tu samo, jel, se našli u svemu tome da odigramo ulogu i da vidi Allah subhanahu wa ta'ala, jel, da sami protiv sebe posvjedočimo ili budemo dokaz svojim djelima za ono što nam će nam Allah subhanahu wa ta'ala tamo pripremiti. Pa se čovjek ne treba zanositi, dakle, s imetkom koji je stekao, nekakvim sposobnostima koje ima, da misli da on taj koji je sposoban da nešto uradi, da nešto privredi, ne nego je to od Allaha subhanahu wa ta'ala. I da tamo nije zapisano da ćeš ti taj i taj imati to i to, nikada ne bi ga mogao imati. Da si najveći stručnjak, da si najveći ekonomista, ne možeš to imati u svom posjedu zato što ti Allah subhanahu wa ta'ala to nije odredio. Pa čovjek treba uvijek biti svjestan ove stvari. Kad nešto izgubi, aha, uživao sam u tome godinu, dvije godine, pet, deset godina, sad mi je Allah to uzeo, njegovo je. Sad kada bi čovjek nekom, Allahovu primjer je najizvišeniji, kada bi nekom dao auto da ga koristi, mjesec, godinu dana i onda kažeš, brate, treba meni sad auto vratiti, ono što si koristio, nemaš nikakve obaveze prema tome, gdje ćeš mi tako uzimati, ja tek navikao, koliko meni trebalo se ja naviknem. Dakle, ne možemo tako razmišljati. Isto tako, ako nas ne daje Bože Allah iskuša s nečim na dunjalku, trebamo znati da je to Allahovo i dosta ćemo lagodnije podnositi ne da će nekakve probleme, poteškoće i tako dalje, ako znamo da to stvar nije naše. Trebamo isto tako biti svjesni da Allah subhanahu wa ta'ala je rekao, kazao da ovaj dunjaluk ništa ne vrijedi. Da sve što je na njem ne vrijedi ništa. I da Allah dunjaluk daje onome koga voli i onome koga ne voli. Pa vidimo danas da su najveći vlasnici dunjaluka i metka na njemu upravo oni koji nema nikakve veze sa Allahom, koji su najdaljeniji od Allaha. I Allah im samo daje. Da što više se upropaste, jel, na ovom svijetu. I kada vidimo kakvi svi ljudi imaju imetak
i u šta ga sve troše, ne treba nam uopšte biti teško kada nešto od toga i ne imamo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je više bio gladan nego što je bio sit. Znamo za razne predaje koliko je puta se ložila vatra u njihovoj kući, koliko su puta vezali kamenje, izlazili napolje, koliko puta se desilo ovo ili ono vezano za siromaštvo i neimaštinu i tako dalje, da se spominje kada su bili u onom izolaciji, spominje se da je neki asab, kaže, tolika je bila glad, da je nešto on napipao u mraku, šta je bilo, kaže, to sam pojao, kaj dan danas ne zna šta je pojao. Tolika je glad bila, da su ljudi jeli i što su znali i što nisu znali. I zato nemojmo misliti da nešto kada nam dođe od iskušenja na dunjalku, nedaća, da je to zbog toga što nas Allah ne voli, što nas je zapostavio ili tako dalje. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prije svoje smrti izgubio 6 djeci. I samo Fatima radijallahu anha je ostala nakon njega. I šta više, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio znanje o njenoj smrti, da će ona ubrzo preseliti nakon njega. Pa je to veliki stres, velika poteškoća koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem doživio, pa da je bilo u tome nekako zlo ili nešto ružno, Allah mu subhanahu wa ta'ala ne bi to dao. Zato trebamo se prepustiti Allahom subhanahu wa ta'ala znanju. Isto tako, ono što nam pomaže da shvatimo dunjaluk jeste da Allah subhanahu wa ta'ala to vrlo često opisuje kao igru i zabavu. Sve što se dešava na dunjaluku, od imetaka, skupljanja i ostalog što se izdešava, to je samo zabava i igra koju ljudi igraju na dunjaluku. Također, ono što nam pomaže da razumijemo dunjaluk i njegovu suštinu jeste da su većina stvari koje se odvijaju i dešavaju čovjeku na njemu, da je to iskušenje. Pa ga Allah nekad iskušava sa dobrim, a nekad ga iskušava sa lošim. Pa čovjek kada izgubi imetak ili nešto od dunjaluka, bude mu teško, hoće Allah da vidi kako će saburati, hoće li biti strpljiv. Isto tako, kada dobije nešto od dunjaluka, Allah hoće da vidi da li ćeš zahvaljivati, da li ćeš to koristiti na pravi način kako ti je određeno, pa ti jedno i drugo bude iskušenje. Zato trebamo biti obazrivi, znači, prema svim tim stvarima koji se na njemu dešavaju. Selef bi znali govoriti, kaže da nema iskušenja na dunjaluku, mi bi došli pred Allaha bankrupt, bez onog muflis. Da nema iskušenja na dunjaluku, mi bi došli bez dobrih dijela pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ponekad Allah odredi čovjeku nekakvu deređu koju on ne može dokučiti sa svojim dijelima. Pa ga Allah stane iskušavati, pa bude možda na svojoj postelji primajući injekcije, uzmajući tablete i tako dalje, a njegova se deređa diže sve do stepena kada dostigne ono što mu Allah odredio, pa mu Allah uzme dušu. I zato čovjek svako iskušenje, pa i ono jednu tabletu koju popiješ protiv bolova ili neku injekciju koju čovjek s kojim je iskušan, treba nadati se da će Allah pretvoriti u dobra djela. Znači, treba zato imati nijet. Treba sa dunjalkom uvijek ovako razmišljati da sve što na njemu pokušaš pretvoriti u dobro djelo. Prije su ljudi, pogotovo hemičari, tragali, razmišljali o nekakvim formulima kako će pretvoriti određenu materiju u zlato i tako dalje. I na ovom dunjaluku je moguće da čovjek sve što je na njemu, i prašinu, i uvredu, i bol, i sve pretvori ne u zlato, nego da pretvori u najbolju valutu koja će mu koristiti
onaj kada dođe na sudnji dan i kada dođe i uđe u džennet, prvo što će meleki što će govoriti dženetlijama kada uđu, selamun alejkum bima sabartum, kaže mir i spas vama zbog onoga što ste saborali, što ste, na čemu ste bili strpljivi. Pa je od najvećih stvari koje će ljudima obezbeđivati ulazak u džennet ono što, na čemu su bili strpljivi, znači ta iskušenja kroz koja su prolazili na dunjaluku. Ono što će čovjeku uveliko pomoći da bude strpljiv jeste da zna šta je suština onoga svijeta, da zna da neće nikada prestati, da neće tamo nikada umrijeti. Znamo jel da će Allah, da će se zaklati smrt između dženeta i džehennema i da će biti vječnosti za jedne i za druge. Znamo da tamo neće biti bol, da neće biti para, nećeš morati zarađivati pare, nećeš morati se znojiti i bježati u hladovinu. I da tamo neće biti loši ljudi, da neće biti pokvarnjaka, ljudi koji čovjeku zagorčavaju život na ovom svijetu, niko od tih i takvi neće tamo biti. Pa zato čovjek treba se nadati i truditi da bude od onih koji će novom dunjalku steći samo hajr. Mi znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala ovaj svijet ili dunjalku karakterisao kao proklet. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je proklet dunjaluk i sve što je na njemu, osim spominjanja Allaha i onog što slijedi učenjaka i onih koji uči. Dakle, sve ostalo na dunjaluku što možemo imati, znači možemo težiti, sve se može pretvoriti u zlo po nas, osim ovih stvari koje približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala, o tome smo već govorili. I čovjek, kada bude od ovih koji ovako postupaju, koji prema dunjaluku prilazi obazrivo, koji znaju šta je dunjaluk, znaju s čime imaju posla, i takvi nadrljaju. I takvi imaju problema na dunjaluku, kao što kaže Ali ibn Abi Talib, kaže: "Iza edrekati dunja el haribe minha džarahat." Kaže, ako dunjaluk sustigne ono ko od njega bježi, rani ga, ošteti ga. "Wa iza edrekati talibe leha katelet." Ako sustigne dunjaluk onog ko traži i čezne za dunjalukom, kad njega ubije. Kad čovjek bježi od dunjaluka, pa ga sustigne dunjaluk, rani ga. Nešto mu naudi i tako dalje. A onaj ko čezne za dunjalukom, ko traži, ako njega sustigne dunjaluk, kaže, on ga ubije. I zato nemojmo se puno radovati imetku, nemojmo se puno radovati nekom obilju, izobilju od dunjaluka, zato što to može biti pogubno za čovjeka. Dunjaluk, i to trebamo imati na umu, je varljiv i zna obmanuti čovjeka. Gledaš ga svojim očima i doživljavaš ga kao nešto, kao recimo dobro, a on bude i suprotan. I obrnuto, misliš da je nešto loše, da od toga treba bježati, a ono u stvari kod Allaha subhanahu wa ta'ala to bude bude dobro. Dakle, dunjaluk zna zavarati. Čovjek treba biti obazriv prema njemu. Treba neprestano provjeravati. Nemojmo misliti ono što mi vidimo da je u savršenoj formi, da je kako treba, da to u stvari jest. Možda s početka bude to tako, a možda dalje dole nije. Pa ću spomenuti jedan svoj slučaj. Kada čovjek nešto temeljito ne radi, kada čovjek pređe površno nečemu, tu ispadnu razni problemi. Jedne prilike pripremio sam nekakav ders, malo zakasnio s pripremom i na kompjuteru i sve to nešto na prvoj strani napisao, na bosanski neki uvod, tamo neka bila arapska tekst, tema i tako dalje.
I ja sam to, koliko sam puta pročitao, prilike to je to. E, i pred predavanje da sam to sebi isprintam i da ponesem, da imam. Ja sam to isprintao, ta prva stranica, vidim sve u redu i idem. Kad sam došao na ders, sve mi kompjuter tamo izbacio neke hieroglife, znakove, simbole. Umjesto onog arapskog teksta, nešto polupo, ništa nema od one moje lekcije i od onog predavanja koje sam ja bio pripremio. I ostane ti ono što si bio siguran, dok si već koliko ti je ušlo u glavu. I onda čovjek se dovede u takvu neku nezgodnu situaciju zbog toga što nije bio temeljit u prilasku nekim stvarima. Tako je dunjaluk. Uzmimo ga površno, ne razumijemo ga dovoljno i mislimo da ćemo dobro proći na njemu. Nećemo. Zato što je prevario ljude koji su bili bolji od nas, i nemojmo se zavaravati. Nemojmo misliti da se uvijek radi o novčanicama. Pare, pa koliko toliko razumijemo se možda u njih. Kad neke srčane stvari znaju čovjeka zavarati. Nešto ti se uđe u tvoje srce, šeitan ubaci nekakvu strelicu u tvoje srce, misliš da je to ništa, a budu kobne posljedice. Pa znamo svi za priču, jel, kada je jedan od dobrih ljudi, pobožnjaka, koji je već bio mladića, naišao pored nekakvih kršćana koji su bili, pa je vidio na čemu su oni i na čemu je on. Pa kaže, vidi njih kako obožavaju tamo idole, a kaže, ja obožavam Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je bio zadivljen sobom, svojom sposobnošću, pa ga Allah iskušao sa onom robinjom ili kćerkom od onog kršćana, šta je bilo. Pa je prešao na kršćanstvo zbog nje i šta više počeo je da čuva svinje, jel, ponižavali su ga maksimalno, čuvao je svinje za njih, jel, čovjek može da na takav način na dunjalku počini neku grešku koja ga može koštati njegovog života i njegove vjere i svega. Navešću vam još jedan primjer da čovjek treba biti temeljit u stvarima vjere. Jedan put je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao ashabe nekoj dovi. Pa je ovaj ashab, kad ga podučio, kaže, ide sad prouči mi tu dovu da vidi, jel, da provjeri da li si usvojio to znanje. Pa je bilo, ne znam sad kako ide tačno, kaže, on ne bije kele dhijer selt. I vjerovjesnika kojeg si poslao. Pa je ovaj, kad je ponavljao za poslanikom, kaže, o rasule kele dhijer selt, kako već bilo. I spomenuo umjesto nebi rasul, što je veća, jel, deređa, kaže, o nebije kele dhijer selt. Pa ga vraća i kaže, prouči onako kako sam ti ja rekao. Podučava nas da trebamo biti temeljiti, da trebamo biti precizni. Jedan još slučaj koji onako me nasmijao, jel, koji nisam ni znao da je to zaista tako. Učili smo djecu dovama poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Islam muslima i tako dalje, pa došla je na red i dova kada učiš za bolesnika. Kada učiš za bolesnika dovu, možeš i sebi Eselullahi l'azim, Rabbel arši l'azim, en ješfijek. Znači, molim uzvišenog plemenitog Allaha da te izliječi. I 7 puta to treba staviti na bolno mjesto i proučiti ili sebi ili nekom bolesniku. Pa je dijete neko naučilo, kaže Eselullahi l'azim, Rabbel arši l'azim, en ješfijek. I umjesto fa ješfijek izgovorila ješfijek, što je totalno, jel, značenje promijenilo i kaže umjesto da te izliječi, kaže da te ispeče. Tako je ispalo. I čovjek vrlo često tako sebi uradi na dunjalku, misli da nešto zna, ali nije znači ono temeljito prišao o tome, pa dovi protiv sebe, radi protiv sebe i tako dalje. Znači uvijek moramo biti sigurni ono što radimo na dunjalku i obazrivi, da ne bi imali nekakvih kobnih posljedica na sudnjem danu. Zašto? Zato što će sve, i to je još jedna suština dunjaluka, da sve što radimo na dunjaluku, to ćemo gledati reprizu na sudnjem danu. Da će sve Allah subhanahu wa ta'ala to zabilježiti, da će nam izložiti, da će čovjek za to odgovarati.
Pa to treba biti ograničenje čovjeku vjerniku da radi samo ono s čime je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. A nikako ono što će ga koštati, ne daj Bože, jel, džehennema na sudnjem danu. Dunjaluk nije samo ono kako ga obični ljudi razumijevaju. I ljepote dunjaluka nisu samo u onim varljivim nasladama, u nekakvim užicima vezani za onu materiju, nego ima tu ima tu drugi lijepi stvari koje čovjek, i one su stvari prava sreća na dunjaluku, kao što je ibadet na njemu. Spominjali smo, jel, izreke selefa da su plakali zbog toga što više na dunjaluku nećemo činiti ibadet. Što su plakali, što se rastaju sa dobrim ljudima i tako dalje. Onaj pokornost roditeljima, obilazak rodbine, znači te neke vrline, neke stvari, one predstavljaju srž i ljepotu tog dunjaluka. Pokatka to može biti i čudno. Pa će reći, kako čovjek, kako ja mogu da u tome uživam, da imam o tome, u tom da imam nekakve koristi, da to radim, a to se ne podudara sa mojim razumijevanjem. Pa u nas jedan čovjek isto tako govorio, kaže, nikad nisam mogao zamisliti da ću ja, kaže, pecati ribe u svojoj njivi, u svom vrtlu. Pa su bile neke poplave velike i kaže, ušla je voda, tamo njemu negdje pred kuću i kaže, ja sam pecao, kaže, ribe u svom vrtlu, kaže, u svojim paprikama, što je već bilo. Uživao je čovjek na neki način koji ljudi ne mogu da razumiju. Ispomenut ćemo za kraj, pošto želim da ostane upečatljivo ovo što ću kazati, jednu priču, išla stignut ćemo nakšan, priču jednom trgovcu koji je bio poznat iz Šama po tome što nikada nije gubio u trgovini, uvijek je zarađivao. Pa su čak trgovci mu zavidili i tako dalje i htjeli su da ga iskušaju kao nekakav vid opklade da mu napravi nekakav izazov, pa je on pristao na to. Kaže, ali ovaj put ćeš, kaže, trebati otići u Bagdad ili u Irak, ili u Bagdad, da tamo prodaješ hurme. Zašto? Zato što je Bagdad bio poznat po hurmama. I dan danas je Irak poznat po hurmama i pričao mi jedan moj prijatelj, kaže da je neki njegov poznanik imao baštu u kojem je sabrao nekakvih stotinjak, ako nije vrsta hurmi. Kaže, svaka je bila različita od druge, pa je bilo čak i oni providni, veliki, mali i tako dalje. Znači, ima toga mnogo. Irak je poznat po hurmama, samo što nama ne dolazi od tamo. Kaže, pristajem. A na što to liči, to je kao da odeš i u selo gdje svaka kuća ima kravu, prodaješ mlijeko. Ili da, kad dođeš u Tuzlu i da prodaješ so. Pa je bilo to malo nemoguće. I ovaj čovjek je otišao, a među vremenu šta se desilo, da je kćerka od jednog od halife, ako se ne varam, Vatka bila je bio, izgubila nekakav skupocjeni džerdan, pa je mnogo se ražalostila zbog toga. Pa je njen otac, vidjevši njeno stanje, obećao veliku nagradu onome ko nađe taj džerdan, tu ogrlicu, i obećao je čak da će oženiti svoju kćer za njega. Pa se čitao Bagdad digao da traži tu ogrlicu. Pa su neki izašli van Bagdada, neki su ostali unutra. Pa kad je došao čovjek, ovaj trgovac, i zatekao ljude tamo po pustini, kako nešto rove i traži, kaže, šta je s vama? Kaže, šuti, takva priča se desila. Kaže, ali zafrka smo se. Kaže, nismo sa sobom, daleko smo ošli, nismo ponijeli nikakve hrane. Pa kaže, ništa, kaže, ja ću vam prodati hurme. Imaš hurme? Kaže, imam hurme. Pa im prodao po najskupljoj cijeni. I vrati se u Bagd, tamo u Šam, i kaže, evo pare koje sam zaradio od hurmi. Pa čuje ovaj halifa, kaže, kako će doći neko nama prodavati hurme? Zovite tog čovjeka. I dovedu oni tog čovjeka i kaže, zašto si ti to uradio? Kaže, ja sam od onih koji uspijevam u trgovini. Kaže, zašto imaš kakvu tu priču pozadnje? Kaže, ja sam od svoje pete godine, kaže, brinim se za svoju majku, koja je bila nepokretna. Kaže, ja sam zarađivao hljeb sebi i svoje majice od pete godine. I kaže, kad sam imao 20 godina, kaže, moja majka se razbolila i bila na samrti.
i kaže, pozvala me uvijek, kaže, dovela zbog mog dobročinstva prema njoj, dovela je prema meni i kaže, došla je i kazala, kaže, dovila u njegovom prisustvu, kaže, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ti nikad, da nikad ne ugledaš gubitak ni na dunjalku, ni na ahiretu, ni u ahiretskim i dunjalučkim stvarima. I molim Allaha da te usreći sa ženom iz najbolje porodice. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da tvoje, da ti zla, da ti prašinu u tvojim rukama pretvara u zlato. Pa kada je ovo zadnje izgovorio, on je onako mehanički uzao, zagrabio pijeska u svoje ruke i rekao, kaže, da ti Allah prašinu u tvojim rukama pretvori u zlato. Pa kada je digao, kaže, ugledao je onaj džerdan koji je bila izgubila njegova kćerka. Znači, Allah je htio da, jel, u toj pregršti se desi, pa je dobio sve ono što je trebao da dobije zbog svog dobročinstva prema majici. Pa vidimo, jel, da na dunjalku neke stvari drugi predstavljaju ljepotu, srž, ne znam ni ja, a ne ono, jel, ono čisto materijalno. I zato nemoj da nas zavara dunjaluk, jer vara, nego uvijek budimo sigurni ono što je u Allahovim rukama, više nego što je ono što je u našim rukama. Vjerujemo i prepustimo se Allahu, njegovom poslaniku, i nikada nećemo doživjeti poraz i nikada nećemo biti, ako Bog da, na gubitku. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje smo kazali budu dokaz za nas, ne protiv nas. I molim ga uzvišenog da zaista budemo od onih koji će na dunjalku biti onakvi kakvi on želi uzvišen da budemo i koji će sa ovog svijeta otići, a on s nama, inša Allah, zadovoljeno, ođe zakomu, Allahu, kod l'hajda.